A lijepa priča sada, frizerska reprezentacija Crne Gore iz Pariza, kako se i očekivalo, došla sa medaljama. Zorana Vukčević i Zoran Vukčević, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas. Dobro jutro. Kako je bilo, Zorana? Pa bilo je fenomenalno. Takmičila sam se u dvije discipline. To je bridal i kumina frizura. Mm-hmm. Zorane, da li ste vi zadovoljni sa reprezentacijom, cijelom? Pa ako sam gostao u vašem studiju dan prije nego što ćemo povećati za... Da, bio sam jako zadovoljan kad bismo imali te nagrade o kojima Zorana sad priča. Ali kad sam gore na terenu, što bi se reklo, kad sam vidio i koliko je uloženo u ovu kompletnu priču, vratio sam se i odnosom pojedinaca, vratio sam se malo tužniji, pošto smo osim ovog Zoraninog drugog mjesta u gala frizuri i ukupnog plasmana sa svadbenom frizurom četvrti u Evropi, to je veliko, veliko zadovoljstvo. Također muški tim, osim Zorane u ovom timu, bila je Stevanija Keranović, Sara Stevanović i Marija Bulatović. Muškarci su također imali ogromnu šansu i veliki rad je bio sa tim mladim ljudima i tako da su i oni podbacili u tom nekom dijelu i treći su, evo njihova neka medalja, treći su u svijetu, što je jako veliki rezultat. Ali ipak kad se da toliki trud, znači osim mene tu je Suad jako veliki doprinos donio, zatim dolazio je Pier Filippo, ovaj Italijan, gdje smo našeg druga Giovannija 3 dana iskoristili da nam bude tu kao prevodioc i da radi sa njima, veliki ulog, znači sigurno i onda kad dođete tamo imate sve na ruci i momci otiđu da šetaju Parizom mjesto da se bave sa modom, da bi bili... To ste vi zamjerili. Vozili su, ne smijem da kažemo, Zorane, Ferrari. Mjesto da Ferrari makaz imamo i fenove, da se bavimo sa njime i tako, to je taj dio jedan gdje ja volim profesionalnost. Ako ja dam... I kako vi onda, šta kažete tim momcima kad se sretnete posle? Pa kad se završi, rezultat nije onaj koji ste vi očekivali, a oni se vozikali po Parizu, a za Boga. Pa kažem ovo, što sam sad rekao, da je to tužno, ovaj projekat je koštao preko 25 do 30.000, gdje su oni sami dali sigurno negdje oko, ovaj moj unuk i Luka. Jel se on vozio? Da, i oni učestvuju u toj vožnji. Tu je bila izvanredna ekipa, znači, koja je pratila ovu priču. Bila je Slavica koja je 3-4 dana radila na njihovom izradi garderobe za lutke, za muškarci i za žene. Pa onda bio je Rašid Brzać iz Sidora, Zaza iz Berana, također da je bilo dosta, Mirsa Nagić, naš drug iz Pariza, koji je dao veliki doprinos ovoj kompletnoj priči. I onda samo kad prvog dana Zorana, kad je uzela drugo mjesto, sada je bilo na dohvat ruke. Sjutra samo da su malo bili koncentracijniji i da su bili odgovorniji. Sjutra i bili bi sigurno drugi ili treći u svijetu i u ženskoj disciplini. Ali vi ste došli sa medaljama, mislim da je, to nekako najvažnije, jel da? Tako je, pa zato smo i otišli, zato i godinama se vraćamo. Ja sam u startu rekao da je tim mlad, prošlogodišnja ekipa, pola njih je sad, diči se sa prošlim uspjehom od 5. mjesta, gdje smo opet krvarili da stvorimo tu dobru priču, da kažem, da pratimo modu. Crnoj Gori je moda na visokom nivou i naš rad je na visokom nivou kompletnog tog dijela malog saveza koji smo ovdje, evo i medalja za, Suad je dobio diplomu za doprinos struci, a Veselin Vlahović je dobio medalju za doprinos, to su kolege moje koji su zajedno sa mnom u rukovodstvu najužeg ovog dijela, tako da smo, eto, uspjeli da, kao što smo obećali. Vidimo sad i u kadru ovu lutku ovdje na našem stolu koju ste donijeli. Koja je ovo frizura? To je bridal frizura, to smo osvojili grupno 4. mjesto u timu. Da smo se potrudili, kao što tata kaže, bili bismo drugi, ali nadam se sljedeće godine da ćemo osvojiti i da ćemo opravdati očekivanja tatina, profesora, trenera, to jest Dragana Andrejića. Htjela bih da se zahvalim što imao strpljenja da nas uči i da nas posavjetuje, kao i tati da se zahvalim.
Tako da se nadamo da ćemo biti ozbiljniji sljedeće godine. Nema vožnje po Parizu, nema. Šta je sad, šta ste vidjeli po Parizu, šta je u trendu, šta ćete prenijeti u glavni grad Crne Gore, koja znanja? Pa što se tiče muške mode, potpuno smo tu prisutni. Čak moram u ovu fade disciplini, jedan naš član Nemanja je bio jako uspješan, a čovjek sa naših prostora koji je prije mjesec dana bio moj gost i barber, ono kad smo, Mehmet Cecunjanin je zauzeo drugo mjesto u svijetu. Znači, samo ozbiljnost i saradnja sa nama je dovela njega do druge pozicije. Znači, čovjek radi za reprezentaciju Amerike i tamo je ovaj. Znači, što se tiče muške mode, potpuno smo u trendu i sa stylingom i sa stilom rada, pošto mi smo poznati kao Jugosloveni, kao izvredni zanatlije. Čak su i reprezentacija Srbije dobila veliku diplomu i za ovog čovjeka iz Srbije koji je izmislio ručnu mašinicu. Tako da smo tu prisutni. Što se tiče ženske mode, evo Zorana će, to su te nijanse koje dominiraju. Da? To su neki pramenovi, balajaž, sunce u kosi. Za tim su potpuno žene poludile onako u svijetu, ili da? Jeste, to su sad te neke nove tehnike koje vladaju i koje su sad trenutno moderne. Tako, sve noviteti su... Jel traže kod nas ovdje po salonima? Da, balajaž traže i sunce u kosi. To je sad aktuelno i tigrovo oko. Tako da su sad ti novi pramenovi aktuelni. Doći ćemo kod vas, šta drugo da kažem. Evo, zagrcam se. Hvala vam mnogo i mnogo sreće. Gdje je naredno takmičenje? Naredno takmičenje moram pomenuti. Reprezentacije Crne Gore u zanatima ispred ministarstva, ispred Centra za stručno obrazovanje, ide na Eurosilks i među četiri takmičara, znači bit će dvoje iz ugostiteljstva, jedno iz robotike i Crne Gore i iće naš Uroš Pajović i Tamara, oni će predstavljati Crnu Goru. Zorana je bila prošle godine u Švedskoj, a ovi dvoje idu u Budimpešti, tako eto, vrijedni smo i radni, zatim dolazi London, bit će informacija. Hvala vam mnogo, puno sreće. Čuli ste kakve uspjehe ostvarila frizerska reprezentacija Crne Gore na nedavno održanom takmičenju u Parizu.